sabrali smo se danas da proslavimo svetoga apostola i evanđelistu Jovana Bogoslova, koji se drugačije u crkvenom predanju naziva i apostol ljubavi. Sveti Jovan Bogoslov, kome je ova sveta obitelj posvećena i u kojoj se evo već vekovima monasi podvizavaju proslavljajući Boga i uznoseći slavu i ugodniku njegovom, kako se kaže, u službi drugu Hristovom i apostolu. Zašto je on apostol ljubavi? I zašto se on u Evanđelju naziva ljubljeni učeni Hristov? Zato što je sveti Jovan Bogoslov potpuno otvorio svoje srce, svoje biće, svoj um, celoga sebe za ljubav Božju. Nije Hristos njega voleo više nego što je voleo ostale apostole ili nego što voli sve nas, nego samo zato što je Jovan Bogoslov raširio srce svoje, dušu svoju, um svoj i bio je prijemčiviji za Božju ljubav negoli što su to bili tada apostoli. I kaže se u današnjem evanđelju da još mnogo toga učinio Hristos i kada bi se napisala sva ta čuda koje je Gospod činio, kaže sveti apostol Jovan Bogoslov, mislim da ni u ceo svet ne bi stale napisane knjige. Ali su njegovi sveti apostoli svedoci njegovog vaskrsenja, svedoci svega onoga što je Hristos govorio, što je činio. I oni su zapravo to pisano, odnosno nepisano, evanđelje, sve ono što o Gospodu nije zapisano u ovom pisanom evanđelju, zapisano je u srcima svetih apostola, zapisano je u srcima svetitelja crkve Božje, zapisano je u generacijama i generacijama hrišćana od onoga doba, od prvoga veka hrišćanstva pa sve do dana današnjeg, jer se najpre u svetim apostolima, svetiteljima crkve Božje i u svima nama živi sam Gospod i naš Isus Hristos. Kao što kaže sveti apostol Pavle, ne živim ja više, nego u meni živi Hristos. Hristos dakle nastavlja da živi u nama i njegovo evanđelje se nastavlja od onoga momenta kada je Hristos došao u ovaj svet i učinio sve ono što je učinio radi našega spasenja. Prvo što je primio obličje sluge, odnosno postao jedan od nas. Zatim što je stradao za nas na krstu i time pokazao svoju veliku i nepodeljenu i nedvosmislenu ljubav, jer je svoj život kao čovek dao na krstu zarad našeg spasenja, a zatim njegovo slavno vaskrsenje i vaznesenje na nebo. Od toga momenta, od njegovog vaznesenja, on Duhom Svetim nastavlja da živi u svojoj crkvi, da živi u svetim apostolima, da živi u svetiteljima, da živi u svima nama i to je produženo evanđelje, nepisano evanđelje Hristovo. Danas smo se dakle sabrali da i naša srca i naše umove, naš razum, celo naše biće otvorimo za onu ljubav Božju koju Gospod nama izobilno i svakoga dana daruje. Zato jeste sveta liturgija, na grčkom se kaže evharistija, što znači blagodarenje. Na svakoj liturgiji mi Bogu blagodarimo na svemu onome što nam je dao. Najpre što je stvorio ovaj svet i sve u svetu, što je stvorio nas, što je u nas udahnuo duh životni, udahnuo je život u nas i onda što nam je Gospod i svoje prevelike ljubavi i darovao večni život svojim slavnim vaskrsenjem. To je poruka evanđelja Hristovoga, blage vesti Hristove, da smo stvoreni da živimo večno. Mnogi od nas će se zapitati, a kako to živimo večno kad čovjek i dalje posle Hrista umire? Umire, ali u sebi nosi zalog večnog života, da o drugom dolasku Hristovom
i o sveopštem vaskrsenju, svi ćemo ustati iz mrtvih i pridružiti se našem gospodu u carstvu njegovom, gledajući ga licem k licu, kako kaže sveti apostol Pavle. Neka je danas srećan i blagosloven dan i blagosloven današnji praznik ocu Mardariju i njegovoj bratiji, koji se ovdje podvizavaju i čuvaju i održavaju ovu svetu obitelj i svakodnevno uznose molitvu za čitav svet. Jer monasi, to je osnovno delo i poslušanje monaha, da se moli za čitav svet. I zato se u ovim manastirima našim, svetenjama našim, koje naš narod toliko voli, poštuje i dolazi, svakodnevno se uznose molitve za čitav svet i za spasenje čitavog sveta. I ono što nam je danas najpotrebnije, a to jeste mir, jer vidimo šta se sve dešava u svetu, kakva su iskušenja, kakvi nemiri, kakve tenzije, kakvi pritisci. Ono što nam je najpotrebnije danas jeste mir, a zatim i blagostanje i sve ostalo što dolazi i što nam Gospod daruje. Neka je srećan i blagosloven praznik i našim domaćinima današnje slave, gradonačelniku grada Pirota i budućem domaćinu slave koji je preuzeo Slavski kolač i svima vama, draga braći i sestre, koji ste se danas ovdje sabrali i zajedno Bogu pomolili i uzneli slavu Bogu i svetome Jovanu Bogoslovu. Živeli na mnoga i blaga ljeta. Bog nas blagoslovi.